Završetkom radova na sanaciji bedema na reci Peštan u Lazarevcu do polovine novembra biće sanirani svi bedemi Kolubarskog sliva u opštini Lazarevac, izjavio je gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Mali, koji je sa britanskim ambasadorom Denisom Kifom obišao radove na sanaciji bedema na Peštanu, rekao je da su Lazarevac i Obrenovac bile opštine koje su najteže pogođene prošlogodišnjim poplavama i da je proteklih dana urađeno mnogo na sanaciji stambenih objekata, putne infrastrukture i bedema. Ostala je ovdje u Lazarevcu još nekih 800 metara puta u Junkovcu, dva mosta na reci Turi, ali sa završetkom, nadam se, do kraja godine, najkasnije na proleće ove godine, sljedeće godine, izvinjavam se, završit ćemo u potpunosti rekonstrukciju i sanaciju putne infrastrukture ovdje u Lazarevcu. Ono što je još mnogo važnije je da smo radili na prevenciji i sanaciji nasipa i bedema i na Turi, i na Lukavici, i na Kolubari, i ti su bedemi u potpunosti sanirani. Danas kreću radovi ovdje na Peštanu i očekujemo da će ovi radovi biti gotovi do polovine novembra. 1. novembar je rok, recimo do polovine novembra neka budu gotovi, čime ćemo završiti sanaciju svih bedema i svih nasipa, negde je bilo oko 24 oštećenja, ukoliko se ne varam, nasipa ovde u Lazarevcu na sve četiri reke, tako da ćemo obezbediti da se svih 60.000 građana Lazarevca osjeća mnogo bezbednije i sigurnije. Britanski ambasador Denis Kif je naveo da je britanska vlada dala 1,3 miliona evra za projekat zaštite opštine Lazarevac, ali i rudarski basen Kolubara od velikih poplava. Visok nivo vode prošle godine tokom poplava oštetio je 1100 metara nasipa i ostavio katastrofalne posljedice u opštine Lazarevac, ali i rudarskom basenu Kolubara, gde se proizvede 75 ukupnih količina uglja u Srbiji. Poplavanje je bilo oko 300 hektara zemlje, preko 500 domaćinstvo sa više od 1700 ljudi. A pojavila su se i brojna klizišta. Šteta se procenio na 2,6 miliona evra. Da bismo zaštitili oko 60.000 stanovnika opštine Lazarevac i Kolubaru od sličnih katastrofa u budućnosti, uradit ćemo obnovu 24 nasipa na rekama Kolubarskog sliva. Direktor Kancelarije za pomoć i obnovu poplavljenih područja Marko Blagović je naveo da su za prethodnih godinu dana izvedeni radovi na više od 100 lokacija u cilju jačanja odbrane od poplava u vrednosti od preko 2 milijarde dinara. Izgrađeni su i novi objekti, 19 novih brana za bujične vode, gradi se još 5, bit ih ukupno 24 samo u 2015. Dakle, samo u ovoj godini bit će urađeno više nego za prethodnih 20, ukoliko govorimo o zaštiti od poplava. To, međutim, nije dovoljno. Nije dovoljno da se samo bavimo jačanjem postojeće infrastrukture, moramo da radimo na izgradnji potpuno novih objekata. Srbija danas jeste bezbednija nego što je bila prošle godine u maju mesecu, ali i dalje nije bezbedna. I ne govorimo ovde samo jedino o poplavama, govorimo o elementarnim nepogodama. Blagojević je napomenuo da Srbija mora na objedinjeni način da se suprotstavi elementarnim nepogodama i da će taj način upravljanja biti predmet novog zakona o upravljanju rizikom od elementarnih nepogoda. On je izrazio nadu i da će se taj novi zakon naći u parlamentu tokom jesenjeg redovnog zasedanja. Projekat Podrška Srbiji u obnovi od poplava finansira vlada Velike Britanije sa 1,3 miliona evra, dok je Kancelarija vlade Srbije za obnovu i pomoć poplavljenim područjima dala 320.000 evra.